Možda će ova strana biti bolja. Evo ga! Bravo! Dobro, nisu ne pendreke ponijeli. Kako je krenulo. Ajde! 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 Ajde, pa! A, Bože! Ajde! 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 Lopta može proći, ali igrač nema. Bravo, kuće. To ramo. Ajmo, ajmo. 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 Ajde, igra, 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 Udari je gađen. Ajde, ajde.
Ja, šut na gol. Primo na utakmicu strelac Ivan Kosanović, ne pone 0 pozicija. Ne mogu da vjerujem. 4 minuta. Aj. Koliko je? Hajde, hajde. Hajde, Hare! Policija, time out. Hajde! Jo! Hajde, hajde! Hajmo! Brže, Pipo, brže. Idi stavila naprijed, treba čeka. Isana Luka, Eniko. Gol. Krpe, brate. Ajde. Ajde, bo. Petja je bala. Fatti o vedo ti provi.
Turmić. Nevjerojatno. Dva šuta, dva gola. Posljednji minut susreta, prvog polufinalnog susreta, Enik Kod 0, Slovacija 2. Neće, pa neće. Hajde! Maknu se, čovječ. Nema. Ajde, 4-6, gledaj, nema. Eto je! Nevjerovatno. Ale me pobom broj, ale me! Pobom broj! Nema veća, oni su sako. Ma, super. Ajde sad! Hajde. Brzo. Hajde. Još 20. Ej, sad će ga razvlačiti. Brzo. Hajde. Hajde. Brzo. Hajde! Oko 7 sekundi je ovo. Hvala. Još 3 sekunde. Daj vamo, Hareti, daj. Završena je prva polufinalna utakmica, Enik Kod 1, Slovacija 2. Policija je prvi finalista ovogodišnjeg izdanja. Svijet je malo na uvijek, a Enik Kod ćemo također gledati u utakmici za treće mjesto, a naredna polufinalna utakmica, općina Krijanja protiv Rudina.